Premijer Igor Lukšić ocijenio je da bi pozivi za bojkot parlamenta morali doći sa relevantnih adresa da bi ih predsjednik vlade komentarisao. Organizatori jučerašnjeg građanskog protesta MANS, Studentska i Unija slobodnih sindikata pozvali su poslanike da izađu iz Skupštine i ne daju legitimitet vladi. Lukšić ipak ocijenio da se uporedo sa takvim pozivima čuju jasne poruke iz Evrope. U političkoj javnosti često čujete mnogo šta, ali istovremeno iz Evrope čujete jako često vrlo snažno izrečen stav da su institucije sistema nešto kroz šta treba participacijom, jer su vas građani tamo poslali raditi i ostvarivati svoje ciljeve. I mislim da je to to. Dakle, sve ostalo mislim da već moralo početi dolaziti sa nekih relevantnih adresa da bi predsjednik vlade komentarisao.